Tenisačkinja Tatjana Kravčenko iz Ukrajine svojim nastupom otvorila je internacionalno takmičenje Sirmium Music Fest u galeriji Laza Vozarević u Sremskoj Mitrovici. Takmičenje koje će trajati do 28. aprila pružit će priliku kako umetnicima, tako i publici da uživaju u izvanrednim muzičkim izvedbama. Prijavljeno je 500 takmičara iz 17 zemalja. Sirmium Music Fest je svečano otvoren nastupom Tatjane Kravčenko, a podršku nastupa pružio i mladi klavijaturista Leon Žarko, koji je na prošlim nastupima imao dobar uspeh. Sirmium Music Fest je savršena prilika da se mladi umetnici pokažu u raznim disciplinama pred inostranim žirijem koji kasnije može da pomogne za, naravno, upis na fakultet ili za dalje izvođenje. Ja lično sam imao samo pozitivne iskustva sa Sirmium Music Festom, uvek su bile visoke prve nagrade. Prošle godine sam dobio specijalnu nagradu za izvođenje Skrabina. Ovaj festival postao je tradicija u Sremskoj Mitrovici jer se održava već 8. godinu zaredom. Na ovom festivalu takmiče se učesnici i čak 17 zemalja, što dodatno naglašava i značaj ovog muzičkog događaja. Veče koje je pred nama je nešto što nam je potrebno i to je upravo umetnost. Čovjek se upravo teška vremena vraća umetnosti i muzici. Muzika je tu da bi nam ozarila dušu, ostavila neko sećanje prijatno, toplo, trajeno. To jeste svrha muzika i zato smo večeras ovde da uživamo u koncertu Tatjane Kravčenko. Zahvaljujem se pre svega organizatoru koji je uložio sve i dao sve od sebe da bi ovaj festival uspeo. Ovo je prvo veče, otvaranje, očekujem prijatne trenutke i neke dobre i pozitivne vibracije koje će širom Sremske Mitrovice, Srbije i dalje otići iz našeg grada, zato smo večeras ovde. Takmičari će imati priliku da osvoje vredne nagrade na ovogodišnjem festivalu. Održava se online i uživo, a otvoreno je i za publiku. Sirmium Music Fest već postao velika manifestacija gdje učestvuje dosta kandidata. Od ove godine oko 500 kandidata i više disciplina. Klavir solo, komplementarni klavir, klavirski duo, kamerna muzika, solo pevanje i duvački instrument. Sastav žiri takođe kolege koje su došli, pijaniste, poznate duvači, poznate pevači iz stranih država. Drugog dana festivala 25. aprila održat će se koncert i promocija knjige Aleksandra Sredara u galeriji Laza Vozarević u Sremskoj Mitrovici sa početkom od 19 časova.